tradicionalna saradnja službe za transfuziju krvi Kliničkog borničkog centra Zemun i gradske opštine Zemun nastavlja se i danas akcijom dobrovoljnog davanja krvi. Ovo nije jedina akcija, znači nekoliko puta u toku godine zajedno sa ljudima iz službe za transfuziju krvi organizujemo ovakve akcije na celoj teritoriji Zemuna. Želimo da apelujemo na sve naše sugrađane da se organizuju, da skupe toliko hrabrosti, pogotovo ako su zdravi, da pomognu svim onim našim sugrađanima kojima je krv neophodna. Veliki je problem nedostatka krvi u letnjem periodu, veliki broj ljudi van grada, ali ipak apelujemo na sve one koji će, nadam se, razumeti ovaj apel i potrebu da služba za transfuziju krvi prikupi što više jedinica krvi. Opština Zemun će i u narednom periodu podržavati ovakve akcije, iako to radimo već dugi niz godina, i nastojat ćemo, dakle, apelovati na sve naše sugrađane, ne samo na zaposlene u ovoj zgradi, već i na sve ostale sugrađane da daju krv.